BiH trenutno kontroliše svoj vazdušni prostor, ali samo do 10.000 metara, ali ni to nije urađeno blagovremeno, pa je zbog toga ostala bez 70 miliona maraka koje su uzeli naši susjedi Srbija i Hrvatska. Revizija je, kao odgovorna za taj gubitak, označila doskorašnji savjet ministara BiH i resorno ministarstvo saobraćaja i veza, te BH ANSU, Agenciju za pružanje usluga u vazdušnoj plovidbi BiH, čiji direktor negira nalaze revizije. Mi to decidno odbijamo i Bosna i Hercegovina nije izgubila tih 70 miliona i Bosna i Hercegovina ima šanse da preuzivanjem druge faze zaradi još viši novac, još više prihode od pružanja usluga u zračnoj plovidbi Bosne i Hercegovine. Iako se Raspudić nada povećanju dobiti kada BiH preuzme kontrolu svoga neba iznad 10.000 metara, priznaje da je to osjetljiv posao za koji BiH još nije spremna, iako je do sada potrošila 3 miliona maraka na školovanje kontrolora leta. Međutim, Rifat Tirak, koji se predstavlja kao stručnjak za vazduhoplovstvo, tvrdi da je BiH davno mogla preuzeti kontrolu svoga neba, da nije, kako kaže, kriminalnih grupa koje to ne dozvoljavaju. On tvrdi da je u BiH bilo stručnih kontrolora leta koji su taj posao radili i prije rata, od kojih je on jedan, ali i da je za proteklih 20 godina BiH mogla obučiti desetine kontrolora leta, kao što su to uradile susjedne zemlje. Po njemu problem je što su na čelu vazduhoplovnih agencija i direkcija u BiH nestručni ljudi. Prvi direktor civilne avijacije BiH bio čovjek koji radi u PIU, u poljoprivrednoj firmi. A evo gospodin Raspudić se sad predstavlja da je direktor aerodroma i direktor BiH ANSA kao zastupnik, a on se prije toga bavio uzgojem lavandi upravo oko Mostarskog aerodroma. Ljudi koji su obučavani, to su uglavnom njihova djeca, oni su obučavani institucijama koje ne obučavaju kontrolore za teritorijalnu, za ovu opštu oblast, nego samo za kontrolore aerodromskog. Ti kontrolori koji spuštaju avione na aerodrome nemaju veze s ovim kontrolorima. A oni su to sve zamaskirali, izjednačili, 6 godina svoju djecu provodili, prebacivali iz državnih službenika u stipendiste, pa nazad i tako dalje. Eto, ako to nije dokaz organizovanog kriminala, ja ne znam šta je. Tirak je pred Komisijom za saobraćaj i veze predstavničkog vijeća parlamentarne skupštine BiH iznio i podatak da su gubici znatno veći nego što je utvrdila revizija i da je budžet BiH oštećen za dodatnih 100 miliona godišnje. On pita gdje je novac od taksi za prelet aviona preko teritorije BiH. Priznaju da imamo 1000 do 1100 dnevno letelica koje pređu u Bosnu i Hercegovinu, 300, evo neke 300 maraka u prosjeku, oni to kažu, možda je 300 eura, ali ja govorim 300 maraka. I puta 365 dana izračunate da je to 100 miliona. Nakon iznesenih podataka i optužbi na javnom saslušanju, predsjedavajući Komisije za saobraćaj i veze Momčilo Novaković izjavio je da imamo razloga da budemo prilično zabrinuti. Prvo, zabrinuti načinom na koji funkcionišu institucije, nesaradnjom između institucija, nedovoljnom efikasnošću pojedinih institucija i naravno kao rezultat toga pod navodnim znacima, naravno izgubljene dobiti, radi se o neostvarenim prihodima. Nakon svega što se čulo na javnom saslušanju, postavlja se pitanje da li BiH uopšte treba da preuzme kontrolu vazdušnog saobraćaja na svojoj teritoriji. Gubitak budžetskih sredstava jeste problem u trenutnoj ekonomskoj krizi, ali optužbe na račun stručnosti kadrova i sumnje da tu ima kriminala i korupcije izazivaju strah da bi se moglo desiti veće zlo ili, ne daj Bože, tragedije.